Omladinski fudbalski klub Kikinda 1909 okuplja veliki broj mladih i dece, tako da je neophodno da ima i kvalitetan stadion. Bolji uslovi biće podstrek fudbalerima da ostvaruju što bolje rezultate, a pokrajina i lokalna samouprava su tu da pomognu. OFK Kikinda je jedan od najstarijih klubova uopšte u Vojvodini. 1909. godina sigurno da vodimo računa i ovo kao i glavni gradski klub da je za nas od velikog interesa, a i od lokalne samouprave je delegirano kao pitanje podrške sanacije ovog gradskog stadiona. Sekretarijat za sport i omladinu i pokrajinska vlada su podržali izgradnju i zalivnog sistema za gradski stadion, zove fudbalski teren, u vrednosti od 2 miliona 820 hiljada dinara, a klub je podržan i preko drugog konkursa sekretarijata za sport i omladinu, gde je kupljena oprema koja je neophodna za trenažni proces u vrednosti od 350 hiljada dinara. Sve ovo je urađeno zajednički. Pre par meseci, kada sam ja i obišao ovde sa predstavnicima lokalne samouprave ovaj teren, delegirana su ta pitanja i evo u veoma kratkom roku smo i reagovali i siguran sam da ćemo u narednih par meseci imati realizovan još jedan zajednički projekat. Tako da ovo je sve u svrhu i razvoja i podrške i klubu i fudbalskog sporta u gradu Kikindi, tako da zahvaljujem se stvarno na dobroj saradnji lokalne samoupravi i nastavljamo dalje da radimo u interesu razvoja sporta. Ulaganje u stadion biće nastavljena i u narednom periodu. Gradski stadion kao važno mesto okupljanja, velike istorije i svega onoga što fudbal nosi sa sobom, prepoznali su važnost budućih projekata rekonstrukcije samog stadiona i počinjemo, evo, i što se tiče zalivnog sistema, dakle nešto što je pre svega potrebno u kratkom vremenskom periodu rešiti kako bi i predstojeća sezona mogla da se poboljša kvalitet same trave, samog stadiona, i mislim da je to jedan odličan početak uvažavajući sve buduće planove. Kao što znate, i drugi stadioni i po mesnim zajednicama su započeli svoje rekonstrukcije i to će biti jedan svakako važan projekat za narednih 4-5 godina u rekonstrukciji svih stadiona. Ovo je jedan i dodatna podrška fudbalskom klubu Kikindi, dakle što se tiče same opreme, domaćini kažu da ne pamte da su bili opremljeni, da su dobili ovakav jednu ovakvu podršku, i naravno još jednom hvala gospodinu Batezu i svima onima koji su uticali da se evo i današnja donacija dogodi. Predsjednik Skupštine Omladinskog fudbalskog kluba Kikinda 1909 Dragan Felbab zahvalio je na pomoći koju su dobili. Naša glavna želja je da ulažemo u mlađe kategorije sa željom da ta deca kada stasaju postanu prvotimci ovoga kluba. Ovu našu želju, ajde kažem, ove naše napore je prepoznala i lokalna samouprava i pokrajinski sekretarijat za sport, i kao što vidite omogućili smo im, pomogli puno i uložili u prevashodno u te mlađe kategorije da od njih postanu, znači od te deci, od mase deci koje ovde trenira, postanu i ljudi i pravi igrači. Fudbaleri sa gradskog stadiona uveliko se pripremaju za prolećni deo prvenstva u Vojvođanskoj ligi Istok. Kup utakmica prvog kola na nivou Fudbalskog saveza područja Zrenjanin biće odigrana 1. marta, i to protiv Kozare u Banatskom Velikom Selu.